Ako pričamo o sportu, imali smo dve situacije. Jedna situacija se tiče preraspodele sredstava koja su u budžetu opredeljena za ovu godinu. Znači, znamo da je sezona u svim sportovima bila zbog ovog COVID-a skraćena, da se masa klubova da nije radila, i onda je imajući sve to u vidu, određena sredstva su na osnovu predloga te komisije opštinskom veću preraspodeljena, znači u zavisnosti od toga i ko se u koji rang plasirao i kome je šta potrebno od opreme. Pa ste vidjeli da smo za karate klub, u stvari niste vidjeli, ali između ostalog karate klub će dobiti određena sredstva za tu podlogu, jel? Koji će se moći koristiti za neke druge namene. A s druge strane, po kalendaru našeg pravilnika o dodjeli sredstava za sport, u ovom periodu praktično se donosi preliminarna odluka vezana za dodjelu sredstava iz budžeta za narednu godinu. Zašto kažem preliminarna odluka? Zato što vi svi znate da mi praktično tu već negde od septembra meseca krećem intenzivno izradu budžeta za narednu godinu. E sad, da bi u budžetu se određena sredstva za određene namene planirala, treba imati ipak neke, da tako kažem, i projekcije. Tako da je komisija predvidela određena sredstva.